Tenemos Justin, por favor, por ello. ¿Dónde? ¿Ah? Sí, no, sí. Da se naš rad uvažava i cijeni i nadam se da nam se osiguraju adekvatni uvjeti rada dosih svakog dobro. Jednostavno uputimo na segregaciju koja se odgovorila u ovom zdravstva, gdje je razlikovno jedna dio zdravstva dobio nagradu i drugi dio zdravstva nije dobio nagradu. Takva segregacija nije dozvoljena i nije dopustiva u sustavu koji funkcionira kao jedinstveni sustav.